osma borba večeri. Dete, Crveni kut, Dino Martinović i boksački klub Borovo, Vukovar, do 63 kg, Plavi kut, Mihaja Ivković, boksački klub Gracijana, Požega. Sudac u ringu, Amalija. Sponzori, Cafe Bar Reza, Cafe Bar Picasso, Cafe Bar Nina, Cafe Bar Exclusive, Cafe Bar Rondo, Moto Kerts Moto Service, Tiskara Ivaniš i Cafe Bar Lenox. Okay, what are you doing?
bodove 29-28, 29-30 i 29-28 pobjedio je crveni kut Dino Martinović, košarkaški klub Borovo Vukovar. Thank you.